O značaju predstojećeg drugog međunarodnog sajma privrede, poljoprivrede, turizma, obrazovanja i zapošljavanja Sajamski dan i Gradiška 2024 na konferenciji za novinare govorio je ministar privrede i preduzetništva Republike Srpske Vojin Mitrović, koji je naglasio višestruku važnost ovog događaja kako za Gradišku, tako i za cijelu Republiku Srpsku. Ministar Mitrović je rekao da će privredni subjekti i izlagači imati priliku da razmijene svoja iskustva, sagledaju koji se proizvodi i usluge nude na ovom području, ali i da se upoznaju sa mogućnostima koje pruža grad Gradiška, odnosno Republika Srpska. Mitrović je naglasio da su vlada Srpske i Ministarstvo privrede i preduzetništva prepoznali ovo područje kao jedno od najbitnijih u Republici Srpskoj i aktivno rade na ulaganju na ovom terenu. Mislim da je ova zona zaista jedna od perspektivnih, a samo svrstavanje na deveto mjesto prema istraživanju Financial Timesa govori dovoljno o položaju ove lokalne zajednice, kako ona vrednovana u evropskim okvirima, i to je najbolji pokazatelj da svi oni koji su zainteresovani treba da dođu, treba da pogledaju, treba da se interesuju, a to je i prije svega gradska uprava i naravno mi iz Vlade Republike Srpske. Šta to mi potencijalnim investitorima možemo pružiti u ovom trenutku, a možemo, vjerujte, puno toga. Prije svega ja želim da u ovom trenutku naglasim sami položaj grada Gradiške, a time i Republike Srpske, blizina Evropske unije, i ono što je u ovom trenutku možda najbitnije, a to su određeni troškovi vezano za transport roba i usluga, koji su daleko manji u odnosu na druga područja, područje Srbije, područje Makedonije ili zemalja Zapadnog Balkana. Infrastruktura koja je izuzetno bitna upravo zbog brzine i protoka roba. Gradonačelnik Gradiške Zoran Nađić najavio je učešće preko 100 izlagača iz Republike Srpske i regiona na sajmu u Gradišci. On je naglasio da je ovo prilika da subjekti iz sektora privrede, poljoprivrede, turizma predstave svoje proizvode, usluge i djelatnosti, razmjene iskustva u oblasti poslovanja i novih tehnologija. Ono što je najbitnije, što mogu govoriti sa prostora iz ugla grada Gradiške i Gradiške privrede i poljoprivrede, je da naši proizvođači, privredni subjekti, imaju prije svega šansu da izlože svoje proizvode, odnosno da predstave svoje djelatnosti s čim se bave i šta u svojim kompanijama proizvode, ali s druge strane da razmijene iskustva sa mnogim drugim proizvođačima i privrednicima koji dolaze iz regiona, a iz susjednih država. Jer upravo sajamski dani su ti dani kada se razmjenjuju iskustva, kada se razmjenjuju i tehnologije, odnosno i kada se upoznavaju i osvajaju nove tehnologije. I upravo je to veliki značaj za grad Gradišku i Gradišku privredu. Mogu slobodno reći, sa ovim nesretnim svim svjetskim i ratovima i sukobima, naši privredni subjekti su iznašli snage i energije da izdrže te pritiske u vrlo teškim uslovima, ne samo da održe svoje proizvodne procese, nego da i šire svoju proizvodnju, da izgrađuju nove svoje hale i nove objekte i vrše i nova zaposlenja. Isto tako moram da se zahvalim ino partnerima koji su dobrodošli na prostor grada Gradiške Republike Srpske, koji su prepoznali Gradišku kao jednu pozitivnu destinaciju gdje mogu vrlo lako da realizuju svoje razvojne projekte. Ovo je prilika i da našim učenicima osnovnih i srednjih škola predstavimo mogućnosti privrednog poslovanja na prostoru Gradiške i Republike Srpske, da sagledaju i na vrijeme se usmjere iz osnovnog u srednje školovanje. S druge strane, učenici srednjih škola da sagledaju i odluče da li da odlaze u proizvodne pogone ili nastave školovanje na višem nivou, rekao je Ađić. Gradonačelnik je zahvalio društveno odgovornim kompanijama sa prostora Gradiške koje su pomogle gradskoj upravi i tehničkoj školi da unaprijede sistem obrazovanja. To smo uradili na način da smo potrebama privrede prilagodili izlazna zanimanja iz srednjih škola, podsjetio je gradonačelnik Kadžić. Prisutnima se tokom konferencije za novinare obratio i vlasnik preduzeća TIKT Manufaktura Gradiška, Krešimir Bodrožić, koji je naglasio da je njegovo preduzeće u Gradišci sa radom počelo prije 20 godina. Prije 20 godina smo prepoznali stvarno Gradišku kao mjesto koje je idealno za otvaranje neke nove kompanije. Blizina prema Evropskoj uniji je za nas bila važna, carinski prelaz odmah u mjestu i tako. To su bile neke stvari koje su bile važne, ali sa vremenom se pokazalo da počinje biti problem i potreba za kvalificiranom radnom snagom,
I tu smo mi kao kompanija zajedno sa srednjom školom i sa upravom grada već jako rano počeli surađivati u smislu školovanja djece koja dolaze na praksu u naše preduzeća i u ostala preduzeća ovdje u gradu. Tako da smo postali na neki način lider u regionu što se tiče dualnog obrazovanja. Predstavnik kompanije RS Consulting and Trade Banja Luka Slaviša Kovačević je rekao da će se na sajmu u Gradišci predstaviti preko 100 izlagača, ne samo iz Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, nego i zemalja regiona, kao što je Mađarska, Slovenija, Hrvatska, Srbija. Sajam će se održati kao što ste čuli na preko 5000 kvadrata, 3000 kvadrata vanjskog izložbenog prostora i 2000 kvadrata unutrašnjeg prostora. Što se tiče vanjskog prostora, imat ćete priliku da upoznate novitete iz sektora poljoprivredne mehanizacije, traktora, znači sve ono što je novo i što se predstavlja u Gradiškoj. Što se tiče unutrašnjeg prostora, imat ćete priliku da vidite brojne firme iz oblasti drvne, prehrambene industrije, mikrokreditne organizacije, finansijski i bankarski sektor Republike Srpske. Ono što želim da kažem da je radno vrijeme sajma sve 3 dana od 10 do 18 časova. Ulaz za sve posjetioce besplatan, tako da evo iskoristiću priliku da posjetite ovu jedinstvenu sajamsku manifestaciju, jer kao što je rekao gradonačelnik, zaista ćete imati priliku šta da vidite na ovoj manifestaciji. Kovačević je naveo da će sajam tokom 3 dana biti otvoren od 10 do 18 časova uz besplatan ulaz. Uz prisustvo brojnih zvanica iz javnog, privrednog i kulturnog života Gradiške, Republike Srpske i regiona, sajamski dani Gradiška 2024 bit će svečano otvoreni 26. aprila u sportskoj dvorani Arena Gradiška sa početkom u 11 časova. Sat ranije sajam će biti otvoren za sve posjetioce. Organizatori manifestacije su grad Gradiška i kompanija RS Consulting and Trade Banja Luka. Generalni pokrovitelji sajma su predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i vlada Srpske.